Poštovani gledaoci, dobroveče. Vi pratite novosti televizije Prijedor, a ovo su najvažnije vijesti dana. U Srpskoj preminulo 18 ljudi, zaraženo 296 osoba, 9 iz Prijedora. Pomoć prevoznicima u Srpskoj 1,2 miliona maraka. Višković, očekivanja da i poslovna zajednica učestvuje u povećanju plata radnicima. Kanalizaciona mreža u Tukovima jedan od projekata koji još nije završen. Daniel Tejić, učenik sa poteškoćama u razvoju, objavio prvu knjigu. U poslednja 24 časa u Republici Srpskoj je virus korona potvrđen kod 296 osoba od 758 testiranih, a prijavljeno je 18 smrtnih slučajeva. Podaci su Instituta za javno zdravstvo. Najviše zaraženih i danas je iz Banja Luke, 79. Iz Prijedora je 9 novozaraženih, a nije prijavljen ni jedan smrtni slučaj. Ukupan broj hospitalizovanih u Republici Srpskoj je 660, na respiratoru je 71 osoba, a pod zdravstvenim nadzorom trenutno su 6604 osobe. O planu vakcinacije do 27. novembra informišite se na našem sajtu kozarski.com. Kompenzacioni fond Republike Srpske donio je odluku o pomoći sa 1,2 miliona maraka prevoznicima u Republici Srpskoj zbog otežanog privređivanja u uslovima pandemije virusa korona. Upravni odbor Kompenzacionog fonda Republike Srpske odobrio je aerodromima Republike Srpske isplatu sredstava od 500.000 konvertibilnih maraka za saniranje posljedica izazvanim smanjenjem obima saobraćaja na Banjalučkom aerodromu. Donijeli smo odluku skupa sa našim socijalnim partnerima, prije svega Unijom udruženja poslodavaca i Privrednom komorom, da tim ljudima pomognemo. I mi smo izašli u susret i evo na kompenzacionom fondu donijeli odluku da 3 mjeseca platimo poreze i doprinose za zaposlene ljude u toj vrsti djelatnosti, u tom privrednom segmentu. To je negdje na nivou mjesečno, negdje oko 400.000, znači za 3 mjeseca 1.200.000. Predsjednik vlade Republike Srpske Radovan Višković rekao je poslije sastanka sa predstavnicima Unije udruženja poslodavaca da je uvjeren da će poslovna zajednica iz svojih sredstava ići u pravcu povećanja plata. Ne očekujemo da samo iznos sredstava koji se odriče budžet Srpske bude ta cifra koja ide na povećanje plata, nego da i od poslovne zajednice očekujemo da i oni od svojih sredstava uzmu učešće i povećaju plate svojim zaposlenima, rekao je Višković. On je istakao da će vlada Republike Srpske kroz mjere ekonomske politike ići u pravcu smanjenja poreskih stopa i da su blizu rješenja da zbirnu poresku stopu sa 32,9% koliko iznosi u Srpskoj svedu na 31%. Kanalizaciona mreža u prijedorskom naselju Tukovi jedan je od projekata koji još nije završen. Izgradnja je počela prije 13 godina, a procjenjuje se da je u nju utrošeno više od 7 miliona maraka. Međutim, ova mreža nije upotrebljiva. Aktuelna gradska uprava odlučila je da riješi i ovaj problem. Izgrađena mreža bit će prvo ispitana sa ciljem da se utvrdi kako ispraviti dugogodišnji nemar. Mještani Tukova kažu da su ogorčeni zbog lažnih obećanja o izgradnji kanalizacione mreže. Vjeruju da su jedinstveno naselje u kojem se kanalizacija gradi 13 godina, ulažu milioni, ali i dalje koriste septičke jame. Mještanin Slavko Antonić ističe da kanalizaciju nisu dobili, ali zato jesu nove probleme. Ta nedovršena kanalizacija nas još više ugrožava. Kroz te kanalizacione cijevi dolazi voda podzemno i ne da ide lagano, nego ključa, to je vodoskok, kogejzir iz tih šahtova izlazi. I daleko brže nam dolazi voda i ugrožava nas. U Savjetu mjesne zajednice Tukovi ističu da je ovo naselje udaljeno par stotina metara od centra grada, ali da je to za bivšu lokalnu vlast bilo nevidljivo. Tvrde da su se obraćali lokalnoj upravi zbog problema nezavršene kanalizacije, međutim sluha nije bilo. Prema njihovoj računici u ovaj nezavršeni projekat bačeno je oko 12 miliona maraka. I nije problem što otišlo 12 miliona maraka. Problem je što je to isplaćeno ako ništa nije završeno. Ako su sredstva doznačena od banke, od bilo koga, tu na taj račun za tu kanalizaciju,
Ko je to mogao da isplati, a da se ne završi? Kako ti ljudi mogu više da izađu pred narod? Kako? Koji je to obraz, koji je to čovjek koji može 20 godina da nešto priča i od 20 godina nema ništa? I ponovo se pojavljuje pred narodom kao neka ličnost, kao nešto. Aktuelna gradska uprava neće da žmiri na probleme naselja koje ima oko 1000 domaćinstava. Već u prvoj godini mandata odlučili su da se mora utvrditi u kakvom je stanju kanalizaciona mreža. Za ovu namjenu rebalansom budžeta za ovu godinu planirano je 200.000 maraka. Nažalost, ta mreža je rađena tako kako je rađena od 2008. 2009. pa sve na ovamo. Različite su pretpostavke koliko je novca utrošeno, pretpostavlja se preko 7 miliona maraka. Nažalost, ta kanalizaciona mreža nije upotrebljiva. Mi jedino što možemo obećati građanima Tukova da ćemo uraditi sve što u našoj moći da ispitamo trenutno stvarno stanje te kanalizacione mreže i da vidimo šta dalje da radimo s njom. O mogućnostima ispitivanja kanalizacione mreže u Tukovima predstavnici gradske uprave razgovarali su sa stručnjacima sa Mašinskog fakulteta u Banja Luci. Budući da u BiH nema preduzeća koja se bavi ovim ispitivanjem, grad Prijedor će vjerovatno raspisati međunarodni tender. Prije svega odgovornost tu snosi onaj koji je bio nadzor. Grad je bio investitor i grad je, odnosno građani grada Prijedora su sve to platili. Znamo ko je bio izvođač, znamo ko je bio nadzor, znamo kada se to sve dešavalo. Nažalost, proteklo je puno vremena bez ikakve odgovornosti bilo koga. Mi sada možemo barem insistirati na nekoj moralnoj i političkoj odgovornosti tih ljudi koji su tada odlučivali svemu tome. U planu je da se ispitaju i kanalizacione mreže u naseljima Čereci, Svale i Čirkin Polje, ali već se zna da njihovo stanje nije loše kao stanje novoizgrađene mreže u Tukovima. Mještani Tukova kažu da osim kanalizacije niko do sada nije htio da rješava ni ostale goruće probleme njihovog mjesta. Podsjećaju da Tukovi 25 godina nemaju ni regulacioni plan. Kao prioritet ističu izgradnju parapetnog zida niže od gradskog mosta, kako bi konačno bili zaštićeni od poplava. Rast cijena gotovo svih roba i usluga je trend kome se ne nadzire kraj. Kako bi pomogla građanima, vlada Republike Srpske donijela je odluku o umanjenju marže na osnovne namirnice za 2%. Sve slične mjere su dobrodošle, ali to nije dovoljno da značajno pomogne građanima. Saglasni su i trgovci i zaštitnici prava potrošača. Talas poskupljenja u posljednjih par mjeseci ozbiljno je pogodio cijeli svijet, a to naročito osjete zemlje sa malom kupovnom moći stanovništva, kao što je to slučaj na našim prostorima. Kako bi olakšala građanima, vlada Republike Srpske donijela je uredbu kojom se smanjuju marže, i to sa 8% na 6% u veleprodaji, a u maloprodaji sa 10% na 8%. Umanjena je marža u prometu na malo lijekova i farmaceutskih proizvoda također za 2%. Što se tiče osnovnih namirnica, marža je ograničena na so, mast, suncokretovo ulje, margarin, pasterizovano mlijeko, jogurt, pšenično brašno, hljeb, šećer i hranu za bebe. Trgovci s kojima smo razgovarali kažu da nisu protiv toga da se građanima olakša u ovom talasu poskupljenja, ali ne smatraju da ova umanjenja marže mogu pomoći kupcu jer se radi o beznačajnim uštedama. Bilo bi po meni mnogo bolje da se država odrekla svojih tih taksa i akciza i poreza, pa da može se čovjeku izaći u susret. Tako bi sada država se odrekla poreza recimo na ulje. Građan je prošao za 60 feninga jeftinije po flaš. A ovako ova 2%, šta će on proći? 5 feninga jeftinije po flaš. A litar mlijeka bio bi jeftiniji za oko 2 feninga, a za kilogram brašna izdvojili bi oko 4 feninga manje. Trgovci kažu i da su zakoni tržišta tokom godina učinili svoje, tako da su marže i onako niske. Marže su svakako već, konkurencija nas dotjerala da svakako idemo sa malim maržama, odnosno onolikim koliko možemo da plate, obezbijedimo svojim zaposlenim, svakako da se malo i razvijamo i tako. A sad i ovo uzimanje još dodatnih ta 2% da se još smanji, svakako će uticati na plate našim zaposlenim. Svaka mjera donesena kako bi se zauzdalo divljanje cijena je dobrodošla, naročito kad su u pitanju osnovne životne namirnice, smatraju udruženjima za zaštitu potrošača, ali napominju da ovo nije dovoljno, kako bi građani osjetili značajniju razliku.
Ova mjera po nama je malo možda i okasnila, a s druge strane će teško potrošači osjetiti benefite ovakve mjere, jer je to negdje 2% na osnovnim životnim namirnicama i teško je doći do one pozitivne računice koliko to potrošač osjeti u svakodnevnoj kupovini proizvoda. Zaista mislimo da je došlo vrijeme da se donesu mjere koje će itekako vratiti robne rezerve koje trebaju da postoje, više ulagati u domaću poljoprivrednu proizvodnju. Iz vlade je rečeno da su svjesni da ove mjere neće biti dočekane pozitivno od strane svih, ali da je neophodno ublažiti posljedice po stanovništvo koje su izazvane turbulencijama na tržištu. Naravno, ova mjera vlade ne može biti objeručke prihvaćena sa svih strana zainteresovanih u proteklom periodu. Imali smo razgovore i sa udruženjima trgovaca i farmaceuta. Svjesni smo težine situacije u kojoj se posluje u proteklih godinu, dvije dana, ali isto tako moramo svi biti svjesni teške situacije u kojoj se stanovništvo nalazi, sve izazvano nestabilnošću i poremećajima na svjetskim tržištima, a vlada Republike Srpske mora da djeluje na način da zaštiti svoje stanovništvo. Slične mjere donose se i u regionu, tako da u Srbiji hljeb Sava u narednih pola godine ne smije biti skuplji od 46 dinara, dok su u Hrvatskoj zamrznute cijene goriva. Ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Alen Šeranić, govoreći o radu MedicoS-a povodom Evropske nedjelje borbe protiv steriliteta, naglasio je da ova klinika ostvaruje odlične rezultate, te da je Republika Srpska posljednjih godina dosta napredovala u ovom segmentu. Govorimo i s aspekta jednog legislativnog, ovome je poznato da je donesen prvi put zakon o biomedicinski potpomognutoj oplodnji, što je dalo jedan legislativni okvir i ukazalo jedan pravac u kojem treba da idemo. Na bazi tog zakona smo donijeli i kao vlada strategiju unapređenja seksualnog reproduktivnog zdravlja koja ima svoje segmente koji se tiču također ove problematike, a onda s druge strane i putem Fonda zdravstvenog osiguranja i svakako ove klinike napravili konkretan iskorak za same građane. Kada govorimo o tome kako i na koji način mogu da dobiju svoje potomstvo ukoliko imaju problema sa sterilitetom. Ono što bih željela da kažem, da smo mi ponosni što je MedicoS u sistemu zdravstva Republike Srpske vodeća ustanova što se tiče liječenja neplodnosti i da to relevantnim podacima koje dostavljamo svim i da kažemo strukturama u Republici Srpskoj, a i drugim ustanovama koje prate rad i uspjehe ustanova koje se bave liječenjem, pokazuju da smo među da kažemo najboljim klinikama po evropskim i svjetskim standardima. Novembar je u međunarodnom kalendaru posvećen borbi protiv bolesti zavisnosti. Najčešće su zavisnosti o nikotinu i alkoholu, a najrazornije o drogi. Sve češće se govori o nehemijskim oblicima zavisnosti koje također ostavljaju teške posljedice po fizičko i mentalno zdravlje, a to su zavisnost o kocki, internetu i mobilnim telefonima. Koliko puta se dogodilo strastvenim pušačima da pripale cigaretu i obećaju sebi da je to zadnji dim? Nakon toga okreću se zdravijem životu. Njihova odlučnost potrajala je koliko i cigareta. Međutim, ima i onih koji su u tome uspjeli. Da je bilo lako, nije, ali kao i svaka zavisnost, i ova o nikotinu može se pobijediti ukoliko postoji jaka volja. Motivacije nije nedostajalo našoj sugrađanki Goreni Mandić, kada je odlučila zdravlje staviti ispred cigarete, bez koje dotad nije mogla zamisliti kafu s prijateljima. 30 godina sam već bila pušač, pokušavala sam ostaviti u par navrata, ali kratkotrajno je to sve bilo, opet sam se vraćala. U početku sam pušila 2-3 cigarete dnevno, pa se to povećavalo, onda sam došla i do jedne kutije dnevno, što je stvarno bilo previše, osjetila sam i posljedice na zdravlju, lako sam se zadihala, bilo mi je sve teže popeti se u stepenice, a da zadržim dah, i onda se rodila ideja da ostavim definitivno pušenje. Jedna od najopasnijih je zavisnost o psihoaktivnim supstancama, a najranjiviji su školska djeca i omladina. Stoga je važno mlade informisati o pogubnim posljedicama njihove upotrebe. Zbog zloupotrebe droga svake godine u svijetu umire oko 200.000 ljudi. Nijedan zavisnik nije namjeravao to postati. Mnogi se zavaravaju da se to njima ne može desiti i da mogu prestati kad god požele. Međutim, istina je drugačija, a posljedice po pojedinca i porodicu razarajuće. Na prijedorskoj psihijatriji liječe različite oblike zavisnosti.
Ono sa čim se mi najčešće srećemo je zloupotreba alkohola, zloupotreba nikotina, zloupotreba marihuane, mada u poslednje vreme imamo dosta i heroinskih zavisnika, zloupotreba metadona i drugih sedativnih sredstava. Neki su to lekovi koji mi koristimo za naše psihijatrijske pacijente, za neke druge dijagnoze, ali zavisnici i te supstance znaju da zloupotrebe. U policijskoj upravi Prijedor redovno se uključuju u kampanje usmjerene na borbu protiv zloupotrebe opojnih droga. Apeluju na građane da ukoliko primijete takve slučajeve, obavijeste najbližu policijsku stanicu ili pozovu servisni broj 122. Za protekli period, konkretno za prvi 10 mjeseci tekuće godine, evidentirano je 131 slučaj koji se odnosi na zloupotrebu opojnih droga. Bilježimo određen porast, čak 56% u odnosu na uporedni period prethodne godine. Tu smo dokumentovali 44 krivična djela. Konkretno smo oduzeli određenu količinu opojnih supstanci. Policija je oduzela 2820 grama marihuane, gram kokaina, određenu količinu heroina, ekstazija i medicinske vrste droga. Okružnom javnom tužilaštvu Prijedor podnesen je izvještaj protiv 45 lica za učinjena krivična djela koja se odnose na zloupotrebu opojnih droga. Stručnjaci napominju da je veoma važno djelovati preventivno, posebno prema mladima, i ne dozvoliti da se zavisnost razvije. Da bi neko došao da se leči ovdje kod nas na odjeljenje ili bilo kojoj drugoj zdravstvenoj ustanovi, to treba da bude njegov izbor. Treba da sam prihvati ono od čega boluje i da želi da mu se pomogne. Zavisnost može biti izazvana i na druge načine. U današnje vrijeme sve češće se pominje zavisnost o kocki, računaru, mobilnom telefonu ili internetu. Iako ovi vidovi zavisnosti nisu izazvani hemijskim supstancama, itekako mogu biti razorni po fizičko i mentalno zdravlje građana, te ih je veoma važno prepoznati i suzbiti na vrijeme. Danijel u svijetu mašte, naziv je knjige koja je danas predstavljena u osnovnoj školi Jovan Dučić u Lamovitoj. Autor je učenik ove škole, 16-godišnji Danijel Tejić, dječak sa poteškoćama u razvoju, a izdavač Kulturno-izdavački centar Srpska kuća iz Požarevca. Za 16-godišnjeg Danijela Tejića, dječaka sa poteškoćama u razvoju, danas je poseban dan. Predstavio je svoju prvu knjigu pod nazivom Danijel u svijetu mašte, u kojoj su objavljene 53 pjesme. Ovaj talentovani dječak pjesme je počeo da piše u 3. razredu osnovne škole. Pa ima i šaljivije, ima i tužnije, ima svašta ponešto. Evo, je li svakodnevno pišeš i koliko voliš da pišeš? Pa, ja volim puno da pišem i svaki dan nešto napišem. Koliko si danas srećan što predstavljaš svoju knjigu? Pa, veoma sam srećan. Profesor srpskog jezika i književnosti Gordana Anđić i glavni urednik Kulturno-izdavačkog centra Srpska kuća Bratislav Golić prepoznali su Danijelov talenat i pomogli mu da izda svoju prvu knjigu. Dolaskom u predmetnu nastavu ja sam taj njegov talenat još više podržala, ohrabrila ga, pomogla mu koliko sam mogla kao nastavni predavač, tako da je Danijel svoje pjesme slao na različite konkurse. Slali smo različite konkurse Republičkog pedagoškog zavoda, Ministarstvo prosvjete i kulture i Ministarstvo mladine i sporta, a konkurs koji je poslat među jednim jeste konkurs koji smo slali Kulturnom centru Požarevac. Mi smo ga podržali jer mi radimo nekolika izuzetna projekta afirmišemo mlade pisce u Srbiji, Republici Srpskoj i dijaspori i ima dosta djece kroz naš zbornik prolazi, to je zbornik književnog stvaralaštva mladih Republike Srpske gdje promovišemo mnogo djece koje pišu i normalno negujemo naše pismo ćirilicu. U osnovnoj školi Jovan Dučić ponosni su na svog mladog pjesnika. Od početka su, kako ističu, bili njegova podrška, a tako će biti i u narednom periodu. Drago mi je danas da smo na jednoj promociji, odnosno prvoj promociji knjige pjesama našeg učenika koji je učenik sa posebnim potrebama, i kroz viziju i misiju naše škole svi smo se trudili da Danijelu pomognemo što smo najviše mogli, a on je danas dao nama zadatak da ga i u buduće posjećujemo.
Danijelova pjesma Republika Srpska objavljena je u zborniku književnog stvaralaštva mladih Republike Srpske, također u izdanju kulturno-izdavačkog centra Srpska kuća iz Požarevca. Iz preduzeća Prijedor putevi danas je saopšteno da će se od sutra do 30. novembra izvoditi asfalterski radovi na magistralnom putu Mi-108, dionica Lamovita-Ivanjska, od Verića do Ivanjske. U tom vremenskom periodu bit će potpuno obustavljen saobraćaj koji će biti preusmjeren na privremenu obilaznicu, to jeste lokalni put L12, dionica Lamovita-Bistrica. Policijski službenici Policijske uprave Prijedora juče su izvršili zaustavljanje i kontrolu putničkog motornog vozila marke Fiat, kojim je upravljalo lice DD iz Prijedora. Tom prilikom je utvrđeno da vozilo nije registrovano i da je DD višestruki povratnik u činjenju težih prekršaja iz oblasti bezbjednosti saobraćaja, koji po osnovu neplaćenih novčanih kazni duguje preko 4.300 konvertibilnih maraka. Vozilo je privremeno oduzeto, a protiv DD biće podnesen zahtjev za pokretanje prekršajnog postupka. U nastavku pogledajte kakvo nas vrijeme očekuje sutra. Ovo su još jednom najvažnije vijesti dana. U Srpskoj preminulo 18 ljudi, zaraženo 296 osoba, 9 iz Prijedora. Pomoć prevoznicima u Srpskoj 1,2 miliona maraka. Višković, očekivanja da i poslovna zajednica učestvuje u povećanju plata radnicima. Kanalizaciona mreža u Tukovima jedan od projekata koji još nije završen. Danijel Tejić, učenik sa poteškoćama u razvoju, objavio prvu knjigu. Hvala vam što ste i ovog petka bili uz novosti televizije Prijedor. Prijatno veče i ugodan predstojeći vikend.